Predstavnici Poreske uprave i NALED-a predstavili su pravni okrug novog sistema za angažovanje sezonskih radnika kao i mogućnost online prijave radnika preko portala. Danas ćemo izvršiti prezentaciju svim licima u vezi zakona koji pojednostavljuje radno angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi. Zakon je donet u junu 2018. godine sa primjenom od 2019. godine. Bitna novina je da poslodavci mogu biti i fizičko lice i pravno lice i preduzetnik, shodno ovom zakonu, da vrše prijavu i odjavu sezonskih radnika isključivo elektronskim putem preko portala sezonskiradnici.gov.rs. A korist od ovog zakona jeste što sezonski radnici ostvaruju određena prava iz oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja, znači teče im radni staž, i ostvaruju pravo na zdravstveno osiguranje u slučaju eventualne povrede na radu, što do sada nije bio slučaj. Pojednostavljena procedura podrazumeva da uz upis jedinstvenog matičnog broja radnici označe vrstu posla, bilo da je reč o branju, sadnji, o rezivanju ili drugom, kao i da u kalendaru izaberu dane ili više dana tokom kojih će raditi. Radnici se mogu prijaviti u bazu sezonskih radnika kako bi našli poslodavca. Toku ovih par meseci vršimo intenzivne obuke i prezentacije svim zainteresovanim licima na teritoriji celokupne Republike Srbije. Odziv je odličan. Do sada je prijavljeno preko portala preko 2400 radnika, za koje su poslodavci podneli preko 40.000 evidencijnih prijava, tako da ne očekujemo nikakve probleme u daljem korišćenju i portala i upoznavanju javnosti sa ovim zakonom. Praktično to je obuka za korišćenje i upoznavanje i sa pravnom regulativom, ali i sa portalskim deo, znači tehnički kako se vrši prijava i odjava tih radnika preko portala. Vrlo je jednostavan portal, intuitivan za korišćenje, tako da sva lica mogu vrlo jednostavno pristupiti, podneti prijavu, a organizovani su i takozvani servisni centri pri lokalnim samoupravama koji pružuju pomoć fizičkim licima u cilju upotrebe ovog portala. Novi zakon predviđa da se za vreme obavljanja sezonskih poslova radnik ne briše iz evidencije nezaposlenih, niti mu se obustavlja isplata novčane naknade Nacionalne službe za zapošljavanje koju je ostvario za vreme privremene nezaposlenosti.